Utakmicama za treće i prvo mesto u ponedeljak je završena druga po redu Ramazanska liga u malom fudbalu. Ove godine na turniru su učestvovale 32 ekipe iz Prijepolja, Brodareva i okolnih gradova Srbije i Crne Gore. Mislim da smo uspjeli u svom planu i u svojim zadacima koje smo zacrtali u samom startu. Zadovoljni smo posjećenosti publike, svaku noć tribine su bile pune, korektna je fair igra, korektno navijanje, korektno suđenje, mi smo zadovoljni. Pored domaćih, učestvovale su ekipe iz Novog Pazara, Pljevalja, Bijelog Polja, Nove Varoši, Priboja, Sjenice i Tutina. Poziv organizatora se odazvao i veliki broj sponzora. Ja bih se zahvalio našoj opštini, našem sportskom savezu, našim sponzorima, našim privrednicima iz Prijepolja, kao i ostalih gradova i opština koji su nam pomogli da lagano završimo finansijsku konstrukciju ovoga turnira. Organizatori ističu da su izuzetno zadovoljni i posetom. Tribine su finalne večeri bile popunjene do posljednjeg mesta, a veoma dobru podršku su imale i gostujuće ekipe. I ovogodišnja druga Ramazanska liga je iznedrila veoma kvalitetne utakmice. Ove godine imamo za 8 ekipa više u odnosu na prošle godine. Ono što se razlikuje od prethodne godine jeste to zato što smo ove godine zajedno sa organizacijom odborom Ramazanske lige uključili profesore fizičke kulture koje su izneli ovo takmičenje. Ja ovim putem želim da im se zahvalim. Kao što vidite, i veliki broj gledalaca prisustvuje večeras na finalnoj utakmici i Sportski savez može biti zadovoljan sa ovogodišnjom Ramazanskom ligom. Publika je u pauzi između utakmica pozdravila neke od prijepoljskih sportskih ekipa koje su ove godine ostvarile dobre rezultate. Košarkaše Mileševca, rukometaše Belog Anđela i odbojkaše osnovne škole Sveti Sava. U letnjoj sezoni sportskih turnira predstoji letnja Liga Brodareva u malom fudbalu. Prijave za letnju Ligu Brodareva traju do 13. jula 2016. godine. Uplata po ekipi je 12.000 dinara, a organizacioni odbor Brodarevske letnje lige je obezbedio veoma bogat nagradni fond u iznosu od 370.000 dinara. Sportski savez, kao i svih ovih godina, će podržati organizaciju letnje Lige Brodareva 2016. U utakmici za treće mesto ekipa Kamenorezačka radnja Čović savladala je Amadeus Pljevlja sa 4-2. Finalna utakmica između ekipa Brodarevo CS i Dukat Mat Komerc iz Nove Varoši je bila znatno neizvesnija. Nakon početnog vođstva od 2-0 za Brodarevo CS, ekipa iz Nove Varoši je do kraja prvog poluvremena uspjela da smanji rezultat, da bi u drugom delu utakmice došla i do izjednačenja i penala. U penal završnici izvođači su bili sigurni sve do posljednje pete serije, kada je golman Brodareva CS odbranio šut, a zadnji izvođač bio siguran i sa 5-4 doneo pobedu svom timu i titulu prvaka druge Ramazanske lige. Nakon uručenja medalja i pehara za osvajače prva tri mesta, dodeljene su i nagrade za najbolje pojedince i fair play ekipu. Za najboljeg igrača proglašen je Eldin Ćorović iz ekipe Brodarevo CS, za najboljeg golmana izabran je Nebojša Tomić iz Dukat Mat Komerca, a za fair play nagrada je otišla ekipi Sanin Nameštaj Ravne.